Vanja Ljetva je prvi krug kvalifikacije za Serbian Throwdown 2015. Hvala ti je to! Nego da se ugojio. Čekaj, stani. Odlično, 23. Dobro, i više što treba. Ali da se odmah da se vidi i on. Kreta. Spreman. 3, 2, 1, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, idemo dalje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, bravo, ajde. Zapis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo, odlično vrijeme, ajde. 1, 2, bravo Vanja. 3, 4, 5, 6, odlično, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. 1, 2, skoči. 3, 4, 5, Još 10 kraj, 6, bravo. Odlično je to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično, idemo. Pazi. 1, viši. 2, skoči, idemo. 3, 4, 5, 6, bravo. Gotov, četvrti, krećeš 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, diši na čuč. 2, 3, tu nemoj da žuri. 4, 5, 6, bravo. Ajde, gazi. 1, 2, 3, bravo.
4, odlično. Ajde. 5, 1. 6, bravo. Odlično vrijeme, još 3 kruga, ajde. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, na čučku ne šuri. Dobar, idemo luz. Bravo, Vanja, 1, bravo. 2, 3, skok. 4, idemo. Ajde. 5, bravo, ovo je dobar, ajmo. 6, odlično. Još 2 kruga, ajmo, uđu sada, tako je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo, ajmo. 1, 2, 3, 4, bravo, ajmo. 5, 6, odlično. Gazi, ajmo. 1, 2, ajmo. Ajde, skok, ajmo. 4, ajmo. 5, 1. Gore. Tako, još jedan krug, ajmo. Pun gas sad, nema stanje, ajde. Poslušaj marati, sad pun gas, 2, ajmo. 3, pun gas. 4, bravo. 5, bravo, 1, ajmo. 6, tako je, ajmo čudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo luz. Sad pun gas, luz, ajde bre. 6, 29, ajmo. Ajde. 2, dobre, vuci. 3, bravo, idemo. Ajde. 4, 5, 1, 6, bravo. 6, bravo.